Zdravo, i danas ćete vidjeti kraljevu šetnju po šahovskoj tabli, jednu jako uzbudljivu partiju. U pitanju je susret između Boumira Kurtza i Karela Tribala, održan u Pragu 1904. godine, i oni su igrali prihvaćeni kraljev gambit. Skakač F3, G5, lovac C4, G4. Ideja pešaka na G4 je da se oslobodi skakača koji štiti polje H4, što će i da se desi. Skakač E5 i normalno dama može da dođe na H4 i daje šah. Kurtz se odlučuje za opciju kralj F1, D5, otvaranje puta lovcu i ujedno napad na lovca. Lovac jede D5, skakač F6, ponovni pokušaj napada na lovca. Lovac jede F7, šah, kralj D8, D4, skakač C6, beli prihvata, skakač jede C6, šah, B jede C6, skakač C3, F3 i nalazimo se u situaciji kada Kurtz odlučuje da igra G3 i normalno što dovodi damu na polje H3 i koja pokreće kralja u šetnju. Kralj se podiže na F2, dama G2, šah, kralj E3, crni igra lovcem na A6, zatvara tu dijagonalu, kralj ide na F4. Možda se pitate zašto kralj na F4, zašto ne nešto drugo, pa iz prostog razloga, pokazat ću vam. Ako ne igrate kraljem F4, recimo igrate topom na G1, to bi bio kraj belom, zato što lovac A6 daje mat i kralj nema ni jedno više slobodno polje. Zato se kralj odlučio na F4. Kralj F4. Sad dolazi lovac A6, šah, tako da kralj mora da ide na gore, F5, dama H3, kralj jede F6, žrtva skakača, Tribal štiti, napada kralja indirektno igrajući topom na F8 i Kurtz igra pešaka D5. U daljem nastavku je igrano top jede F7, šah. Ovdje ćemo se zadržati jedan mali trenutak da vam pokažem šta bi se desilo da Tribal nije igrao ovaj potez, da je igrao nešto drugo. Vratit ćemo se taj potez unazad. Da je igrao recimo umjesto top jede F7, šah, da je igrao C jede D5. Desilo bi se sljedeće, dama jede D5, daje šah, kralj je prinuđen da ide na polje C8, dama jede A8, šah, kralj se vraća na polje D7, top D1, šah, može da štiti lovcem na D3, top jede D3, mat. Znači, došlo bi do mata. On se u partiji odlučio na potez top jede F7, šah. Vraćamo se na taj potez. Top jede F7, šah, tako da je kralj prihvata jede F7, dama H5, ponovni šah, kralj ide na F6, lovac G7, šah, još jedna žrtva figure, ovog puta lovca, kralj prihvata jede G7, dama
G6 šah, tako da je kralj prinuđen da ide ili na H ili na F. U partiji je igrao kralj F8 i jednostavno igrajući kraljem na D7 dajete mat. I naravno iz pozicije dama G6 šah, ako igra kralje na H8 ništa se ne mijenja, kralj D7 mat. Vidjeli ste ovu jako lepu partiju, hvala vam i doviđenja.